50. u sistemu, prva na jugu Srbije, Aqualab Plus laboratorija otvorena je i u Nišu. Pacijentima će na raspolaganju biti dostupan tim stručnjaka koji rade na najsavremenijoj opremi. Laboratorija će biti otvorena 24 sata. Konačno, posle Beograda, Novog Sada i Banja Luke, Niš je dobio prvu privatnu od 0 do 24 non-stop lab na celom jugu Srbije i jedina koja radi svi 365 dana u godini. Zahvaljujući prvenstveno Rošovoj opremi, a i svih ostalih drugih proizvođača, mi imamo ovde i edukovan kadar, obučen i u Beogradu i u Nemačkoj, i ovde možemo raditi apsolutno sve laboratorijske analize. Neke možete dobiti za 20 minuta, a najdalje do 2 sata. Rade sa najsavremenijim dijagnostičkim materijalom i maksimalno skraćuju vreme čekanja rezultata. One analize koje ne možemo da uradimo ovde mi i druge laboratorije u Srbiji, šaljemo u Synlab, našeg partnera koji radi u Nemačkoj, koji je jedna od najvećih evropskih laboratorija. Aqualab ima i mobilni tim patronaže. Patronažna služba predstavlja da će naša ekipa doći na kućnu adresu i uzeti materijal za sve analize koje naši sugrađani žele da odrade. Znači, rezultate možemo da prosledimo mailom, tako da praktično bez dolaska u laboratoriju imaju uvid u svoje zdravstveno stanje koje kasnije prosleđuju svojim lekarima. Strateški partner Aqualab Plus laboratorije je nemački Synlab, koji je prvi u Evropi po dijagnostici i regionalni su partner Natera iz Sjedinjenih Američkih Država, svetski poznate kompanije u oblasti genetičke dijagnostike.